Pripreme za ovogodišnji Cerski marš uveliko traju. U organizaciji grada Šapca, turističke organizacije grada i udruženja građana Cerski marš, učesnici će prepešačiti stazu dugu oko 37 km. Organizatori ističu da je cilj ovogodišnjeg marša da pređu cifru od 2000 učesnika koji će se 20. avgusta u ranim jutarnjim satima uputiti ka planini Cer. Ja pozivam sve naše sugrađane, sve one koji su zainteresovani da učestvuju u ovogodišnjem 8. Cerskom maršu, da se prijave najkasnije do 15. avgusta. Mogu se prijaviti ili na broj telefona 065 437 4921 ili preko Facebooka. Oni koji su se prijavljivali ranije već znaju, za one koji dolaze prvi put. Dakle, imate stranicu Udruženje građana Cerski marš i imate profil Branislav Jovanović Cerski marš preko kog se možete prijaviti za učešće na ovogodišnjem Cerskom maršu. Do održavanja Cerskog udruženja će sprovoditi niz aktivnosti kako bi na adekvatan način promovisali događaj. Tako će 20. maja u okviru manifestacije Noć muzeja članovi udruženja organizovati tribine i retrospektivne izložbe. Udruženje Cerski marš za cilj ove godine ima i povećanje broja članova kako bi poboljšali rad udruženja. Ono što je novina ove godine jeste da svi oni koji žele da uzmu učešće u radu udruženja građana Cerski marš mogu se u prostorijama udruženja ili na manifestacijama na kojima ćemo ove godine učestvovati, učlaniti, postati aktivni članovi udruženja građana Cerski marš, na taj način dobijati sve informacije koje su važne za sve aktivnosti koje mi kao udruženje imamo i naravno to će im omogućiti da uzmu učešće u svim onim stvarima koje čine samu pripremu za marš. Moto ovogodišnjeg Cerskog marša je jedan koji hoće, uvek je jači od dvojice koji moraju, a ličnost kojoj je posvećen je Vojvoda Živojin Mišić.